Niško narodno pozorište u godini kada slavi 132. rođendan obeležilo je svoju slavu Aranđelovdan. Domaćin ovogodišnje slave je glumac Aleksandar Mihajlović koji više od dve decenije igra u Niškom teatru. Kako bi rekli u jednoj seriji, a to je ujedno bio i naslov serije, idemo dalje. Jer u svakom slučaju pozorište ne može da živi odrođeno od života koji nas okružuje i ono je uvek tako upravo kakav je život. Postoje mnoge definicije teatra, jedna od njih je da je pozorište u stvari ogledalo života. Pa eto, mi smo vaše ogledalo i zato i putujemo zajedno. Idemo dalje. Aranđelovdan, Niško narodno pozorište, slavi uz poruku da će kvalitetan repertoar uz mnogo premijernih komada obeležiti aktuelnu pozorišnu sezonu. Nadamo se da će sve proteći kako treba i što se tiče slave i što se tiče naše sezone i našeg rada i priprema na novom festivalu i radu na novim predstavama. Evo za koji dan imamo premijeru jednog Edipa, očekujemo i gosta pisca Armando Nascimento Roze nam dolazi na premijeru, tako da Narodno pozorište Niš zaista se trudi nekako da opravda svoje postojanje i da pre svega gradu Nišu, ali i regionu napravi jedan dobar prostor gde će svi da se osjećaju kako treba. Niš je jedan od prvih gradova koji je ušao u istoriju srpskog pozorišta. Spajanjem pozorišnih družina početkom 1887. osnovano je Niško pozorište Sinđelić. Prva predstava bila je srpske ajduci Jovana Sterije Popovića 11. marta 1887. u gostionici Knez Mihajlo. 1. januara 1939. u novo sagrađenoj zgradi na Sinđelićevom trgu prikazana je prva predstava Zidanje ravanice.